Poštovani gledatelji, dobroveče. Ovo je Dnevnik televizije Sarajevo. U nastavku gledate. Obilježen dan bijelih traka u znak sjećanja na 3176 ubijenih i nestalih Prijedorčana tokom rata u Bosni i Hercegovini. Ne daj Bože nikome da nadživi svoje dijete. Seada Palavrić, nova predsjednica Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Ustavni sud Bosne i Hercegovine donio privremenu mjeru u slučaju Vareši Jahorina. Centralna izborna komisija odbila prijavu SDS-a za lokalne izbore. U tučnjavi u kojoj su učestvovali maloljetni učenici, jedan teško povrijeđen. U Prijedoru je danas obilježen dan bijelih traka u znak sjećanja na žrtve civile nesrpske nacionalnosti ubijene tokom rata od 1992. do 1995. godine. Dan bijelih traka obilježen je i u drugim gradovima. U Sarajevskoj vijećnici održana je međunarodna konferencija Ratni zločini u Prijedoru i okolini, poruke za budućnost. Iz vijećnice se javlja naša kolegica Berina Bevrnja Muratović. Međunarodna konferencija još uvijek nije završena. U toku je trebala bi da završi oko 21 sat. Razlog zbog čega ova konferencija traje evo 4 sata jesu brojni učesnici. Tu su prisutni kako domaći i strani govornici, na primjer, osim zapravo preživjelih žrtava zločina u Prijedoru i bivših logoraša, tu su domaći i strani, bivši, ali i sadašnji tužioci. Također tu su brojni pravni stručnjaci, tu su i ratni reporteri, fotografi i sl. Ono što smo mogli zabilježiti na samom početku konferencije jesu uvodna obraćanja. Svi su govorili zapravo o važnosti sjećanja na zločine počinjene u Prijedoru. Bilo je govora i o pravnim činjenicama, bilo je govora i o pravnim postupcima, te koliko je značajno održavati sjećanje i kulturu sjećanja zapravo na zločine počinjene u Prijedoru. Također je bilo govora i bit će govora o važnosti ratnog izvještavanja. Možemo u nastavku poslušati izjave koje su bile upriličene na samom početku ove konferencije. Danas smo svjedoci vremena u kojima se negiraju ratni zločini, glorificiraju zločinci i vrijeđaju preživjele porodice žrtava. Moramo se boriti kroz edukaciju mladih protiv stigmatizacije društva. Porodice žrtava u Prijedoru nemaju institucionalnu podršku za podizanje memorijalnih mjesta, spomenika sjećanja gdje bi se prisjetili svojih najmilijih i odali im počast. Sudski epilog zločina počinjenih u ovom bosansko-hercegovačkom gradu i njegovoj okolini pred sudom BiH je do sada imao u 17 predmeta. Haški tribunal je u svojim presudama utvrdio da je više hiljada ljudi ubijeno tokom rata u Prijedoru, dok je kroz logore prošlo više od 30.000 Bošnjaka i Hrvata. Za progone, ubijstva i druge zločine počinjene u Prijedoru, u Hagu su osuđeni tadašnji lideri politike koja je u to vrijeme proklamovala ciljeve, koji su kao pojedinci oglašeni krivim i kojima je pripisana individualna odgovornost za počinjene zločine, a to su između ostalih Biljana Plavšić, Momčilo Krajišnik, Radovan Karadžić i Ratko Mladić, kao i nekadašnji komandant kriznog štaba Milomir Stakić, te druge osobe. Da je to udruženi zločinački poduhvat, a zbog čega je važna ta konstrukcija? Važna je iz razloga zato što se udružio vojno-politički vrh u pripremanju i implementaciji strategije brisanja drugog i drugačijeg sa tih područja. Važno je zato što su presuđeni kao zločini protiv čovječnosti. I važno je zbog karaktera rata u Bosni i Hercegovini, zbog toga što postoje presude Međunarodnog suda da je nad Bosnom i Hercegovinom izvršena agresija. I to je činjenica, dokazana. I važno je da je barem dijelom ponudila satisfakciju preživjelima, barem dijelom, jer nikada u potpunosti ne može biti zadovoljena.
A na samom početku konferencije prikazan je i jedan kratki video koji je sastavljen zapravo od svjedočenja preživjelih tokom ratnih zločina u Prijedoru. A kakvi su se sve zločini dešavali u Prijedoru? Evo, prisjetimo se, prije 32 godine zapravo počeo je progon nesrpskog stanovništva u ovom gradu i okolini. Vlasti tadašnjih bosanskih Srba izdale su jednu naredbu kojom su naredili svim stanovnicima koji nisu Srbi da moraju svoje kuće označiti nekim bijelim platnom, da li čašafom ili zastavom, te da u slučaju da izlazi iz kuće oko ruke moraju staviti bijelu traku, upravo poput ove koju ja večeras nosim. Prema zvaničnim podacima, u Prijedoru je ubijeno 1176 osoba, od toga 102 djece. Pogledajmo više u prilogu kolegice Fatime Fazlagić-Hastor. 31. maja 1992. godine vlasti u Prijedoru izdale su naredbu na lokalnom radiju nesrpskom stanovništvu da obilježi svoje kuće bijelim zastavom ili čašafima, te da prilikom izlaska iz kuća na ruke stave bijele trake. Te iste godine Fikretu Bačiću strijeljano je dvoje male djece, pored njih još 30 članova porodice. Već 32 godine Fikret traži posmrtne ostatke svoje dvoje djece. A boli kaže što ni danas nema spomenika ubijenoj djeci Prijedora, uprkos naporima udruženja i apelima koji upućuju svake godine. Ne daj Bože nikome da nadživi svoje dijete. Znači, to su stvari koje se ne trebaju nikad desiti, ponoviti. I upravo izgradnja tog spomenika jeste taj cilj da se nikad ničije dijete u Prijedoru ne ubije. Polaganjem 102 ruže sa imenima ubijene djece na glavnom trgu nakon organizovane mirne šetnje glavnom ulicom u pješačkoj zoni okupljanja ulici Ahmeta Babića, na mjestu gdje bi trebalo da bude podignut spomenik za ubijenu prijedorsku djecu, i danas je obilježen Dan bijelih traka. Vahida Duratović, koji je ubijen 15-godišnji sin Halid, danas je podsjetila na važnost podizanja spomenika. 47. nam je u familiji i tri brata iz svekar, svekrva, djevarovi, ali meni je djete moje. Eto, i možeš ti sad znati da je taj bar kakav bilo, sad smo o tom govorili, da je bilo kakav spomenik. Pa da, dok sam živa, da mogu doći. Duračak prema 16 godina. Sa glavnog trga i ove godine upućen je poziv predstavnicima gradskih vlasti da napokon donesu odluku o izgradnji spomen obilježja za 102 ubijene prijedorske djece. Ovaj dan je kao i svake godine tuga. Svaki dan je podsjećanje. Međutim, ovo što radi politika, i svaki dan nam vraća to u želudac ponovo, da jednostavno čovjek dođemo loše od svega toga. To je samo do politike, samo do vlasti. Jednostavno tako je bilo i od 1991. pa i ovam, nažalost, politika kreira kompletnu situaciju i sve što se izdešavalo 1991. do danas nisu posjedali ljudi obični. Mi danas živimo skupa i imam prijatelje, imam poznanike, i sa običnim ljudima smo sve dobro, osim te političke koja nam svima donosi zlo. I do sada nismo imali, znači, od samih građana nikada protivljanje, znači nikada niko nije bio protiv. Ono što su nam, znači, problem uvijek predstavljali su političari koji obnašaju te dvije ključne funkcije, a to je predsjednik skupštine i predsjednik i administracija, odnosno gradonačelnik. Za zločine u Prijedoru do sada je doneseno oko 50 pravosnažnih presuda, izrečene su kazne od oko 800 godina zatvora. Oko 30.000 prijedorčana nesrpske nacionalnosti prošlo je kroz logore Trnopolje, Omarska i Keraten. Za zločine počinjene u logorima na području Prijedora u Hagu je osuđeno 11 osoba, a pred sudom Bosne i Hercegovine njih još 4. Vratimo se još kratko na konferenciju posvećenu zločinima u Prijedoru. Njenom održavanju podršku su dali brojna udruženja, kako domaća tako i međunarodna, kao i brojne međunarodne organizacije. Organiziranje ove dvodnevne konferencije koja je juče počela u Prijedoru, evo danas se završava u Sarajevu, podržale su i predstavnici vlasti kako od nivoa grada, tako i do državne parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, a posebno pod pokroviteljstvom člana kolege Doma naroda, gospodina Kemala Adamovića. Večerašnja konferencija predviđeno je da završi porukama mira koje će pročitati učenici osnovne škole Mehmed Alija Magdizdar. Također u auli Vijećnice izloženi su i njihovi umjetnički radovi. Od 20 sati predviđeno je da na vanjskoj fasadi Vijećnice bude prikazan jedan video u produkciji MES festivala. Riječ je o videu u kojem su prikazana imena ubijene djece u Prijedoru tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Mirza. Kolegica Berinja Bevrnja Muratović, koja se javila iz Vijećnice.
Udruženje žrtava i svjedoka genocida i Udruženje pokret Majke enklava Srebrenice i Žepa izdali su saopćenje nakon najava predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i načelnika Srebrenice Mladena Grujičića da bi ime ove općine moglo biti promijenjeno nakon usvajanja rezolucije. Kako su saopćili negatorima genocida, očito ne nedostaje fašističkih ideja, čak i da mijenjaju imena mjesta gdje su izvršili teška kršenja međunarodnog humanitarnog prava, nakon što su promijenili imena ulica, škola, gradova i proglasili nacionalnim interesom negiranje svega što ima prefiks bosanski, uključujući bosanski jezik. Ustavni sud Bosne i Hercegovine izabrao je dosadašnju sutkinju Seadu Palavrić za novu predsjednicu Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, čiji mandat počinje 1. juna. Na plenarnoj sjednici izabrane su za nove potpredsjednice Ustavnog suda Bosne i Hercegovine Valerija Galić i Angelika Nusberger. Također, na plenarnoj sjednici novoizabrani sudija Ustavnog suda Marin Vukoja dao je potpisao svečanu izjavu, čime je preuzeo dužnost sudije Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Novom odlukom Ustavnog suda definisano je da ukoliko nadležni organi entitetske skupštine ne izaberu sudiju do dana prestanka mandata sudije zbog starosne dobi, taj sudija će vršiti sudijsku dužnost sve dok nadležni organ ne izabere novog sudiju i dok novo izabrani sudija ne preuzme svoju dužnost. A Ustavni sud Bosne i Hercegovine donio je i privremenu mjeru u slučaju Jahorine i Vareša do konačne odluke ove institucije, a na osnovu zahtjeva predsjedavajućeg predsjedništva Denisa Bećirovića, Kemala Ademovića i 13 državnih parlamentaraca o predmetima državne imovine Jahorina i Vareš i zakona Republike Srpske o nepokretnoj imovini. Ovaj slučaj odnosi se na odluku Vlade Republike Srpske iz 28. decembra 2023. u kojoj je donesena odluka o načinu i uslovima predaje nepokretnosti u svojini Republike Srpske koje se nalaze u okviru posebnog područja Jahorina. I u Federaciji Bosne i Hercegovine nedavno se desio slučaj ustupanja imovine. Vlada Federacije odlukom je promijenila namjenu šumskog zemljišta te je britanskom investitoru dopustila da izvrši promjenu namjene državnog zemljišta da šumu treće klase pretvori i eksploatiše u polje. Centralna izborna komisija odbila je prijavu SDS-a za lokalne izbore. SDS je poslala prijavu CIK-u sa računom na ime generalnog sekretara. Iz CIK-a navode da su politička stranka i nezavisni kandidat koji učestvuju na izborima dužni otvoriti poseban račun za finansiranje troškova kampanje, te da račun otvara organ koji ovlasti politička stranka. Međutim, kako navode u SDS-u ovoj prijavi, problematično je upravo to što je račun prijavljen na ime generalnog sekretara, te da ne bi mogli kontrolisati finansiranje političke stranke jer je račun na trećem licu. Treće lice je fizičko i ne radi u ime i za račun stranke, već u svoje ime, pojašnjavaju iz CIK-a. Oglasio se i predsjednik SDS-a Milan Miličević, kazavši da će poduzeti sve pravne i druge korake da se ovakva odluka promijeni i da će ići do krajnjih sudskih instanci, pa čak i međunarodnih. Danas u popodnevnim satima kod Srednje mašinske škole u Sarajevu došlo je do tučnjave u kojoj su se sukobila dva muškarca. Riječ je o maloljetnicima. Jedan od njih je učenik Srednje ugostiteljsko-turističke škole koji je zadobio povredu glave tvrdim predmetom, te mu je na kliničkom centru konstatovana teška tjelesna povreda i zadržan je na observaciji. Drugi učenik je učenik Srednje mašinske tehničke škole koji je priveden u pratnji roditelja u policijsku upravu centar. Nakon izvršenog uviđaja, maloljetnik je lišen slobode zbog krivičnog djela teška tjelesna povreda. Pratite Dnevnik televizije Sarajevu, nastavku objavljujemo. Srpsko građansko vijeće, pokret za ravnopravnost u Bosni i Hercegovini, obilježava 30 godina postojanja i rada. U Bosni i Hercegovini oko 40% odraslih i 15% mladih konzumira cigarete. U kantonu Sarajevo nakon 10 godina aktiviran program za posticanje obrade zapuštenih poljoprivrednih površina. Cilj je baš tako da se povećaju poljoprivredne površine, da se smanje neobradivo zemljište. Obilježeno je 30 godina Srpskog građanskog vijeća. Tim povodom je u Sarajevu održana svečana skupština na kojoj su izabrani novi članovi, ali sumiran rad u proteklom periodu. Stari članovi su se prisjetili ratnog i poslaratnog perioda, te koliko je važno bilo funkcionisanje Srpskog građanskog vijeća za očuvanje slobodne i multietničke Bosne i Hercegovine.
Srpsko građansko vijeće je osnovano tokom rata u historijskom i odsudnom trenutku za Bosnu i Hercegovinu, ističe predsjednik vijeća Zoran Jovanović. Srpsko građansko vijeće se tada jasno opredijelilo za nezavisnu, suverenu i multietničku Republiku Bosnu i Hercegovinu, te se borilo protiv nacionalizma. Mi smo dolazili ovdje u opkoljeno Sarajevo i pješke i nekako preko planina i probijali se i dolazili. Znači, evo značaj prvi, to održavanje prve skupštine građana srpske nacionalnosti u opkoljeno Sarajevo, da kažemo svijetu istinu ratu u Bosni i Hercegovini. Tad smo cijenjeni i tad smo mi rekli, borili se za istinu o ratu u Bosni i Hercegovini, borili se da se rat zaustavi na pravedan način, borili se da sačuvamo Bosnu i Hercegovinu u njenim avnojevskim granicama. Srpsko građansko vijeće se nakon završetka rata zalagalo za održivi povratak svih na svoje, za razvoj demokratije te za održavanje prvih parlamentarnih izbora u Bosni i Hercegovini. Jedan od najvećih doprinosa su bili amandmani na Ustav Bosne i Hercegovine da bi sva tri naroda bila konstitutivna na cijelom teritoriju naše zemlje. A što se tiče budućnosti, nisam baš neki optimista. Nažalost, dolaze neke generacije koje su zaboravile i značaj Zamnobiha za Bosnu i Hercegovinu, a jednostavno nisu upoznate sa radom i djelovanjem Srpskog građanskog vijeća, znači generacije koje danas odlučuju. Ideje nikada definitivno prestat neće, jer ima ljudi, ima građana koji su u duši i u duhu građani i srpske nacionalnosti, ali i dobri Bosanci i Hercegovci, tako da mi je drago da ta supstanca iščeznuti neće. Jedna generacija je dala svoj doprinos, toj generaciji pripadam i ja od rata pa do danas i svojski se zalažem da ova danas izborno izvještajna skupština u smislu osvježavanja kadrova napravi zaokret. Na svečanoj skupštini Srpskog građanskog vijeća su izabrani novi članovi. Poručeno je da svi članovi Srpskog građanskog vijeća rade srcem, a ne zbog ličnog interesa i zbog toga zaslužuju poštovanje. Cilj im je kao i uvijek dobro svih građana i naroda u Bosni i Hercegovini. Povodom Svjetskog dana bez duhana u organizaciji ambasade Švicarske održana je tematska diskusija implementacije i politika kontrole duhana u Bosni i Hercegovini. Poražavajuće je da je u Bosni i Hercegovini oko 15% mladih konzumira cigarete. Prošle godine federalni parlament usvojio je zakon o kontroli upotrebe duhana, a očekuje se da će pravilnik koji je dobio pozitivno mišljenje u Uredu vlade Federacije za zakonodavstvo i usklađeno sa propisima Evropske unije uskoro biti upućen na objavu u službenim novinama Federacije Bosne i Hercegovine. U Bosni i Hercegovini 40% odraslih konzumira cigarete. To je poručeno je pokazatelj da je situacija alarmantna te da zahtjeva multidisciplinarni pristup. Trenutni akcenat je na prošle godine usvojenom zakonu o kontroli upotrebe duhana u federalnom parlamentu, odnosno usvojenim podzakonskim aktima, konkretno pravilniku koji će dati smjernice o upotrebi duhanskih proizvoda u zatvorenim javnim objektima. Fizička lica i pravna lica imaju godinu dana da prilagode svoje poslovanje bez kažnjavanja. Usvajanjem ovih podzakonskih akata dobijamo drugu fazu implementacije zakona gdje ćemo moći konačno vidjeti rezultate kako za ekonomiju, tako i za zdravstvo. Ono što zakon još donosi, a što je još pred nama da se uradi, je uspostavljanje Federalne komisije za kontrolu duhana, koja će dodatno podržati napore na strateškom nivou. Ono na čemu je još potrebno raditi radi smanjenja konzumacije duhana jeste povećanje akciza, smatraju ekonomisti. Prvenstveno rast akciza na duhan kako Bosna i Hercegovina ne bi bila među prvih 11 zemalja sa aspekta prevalencije ka pušenju. Koliko su ovi, ali i drugi potezi nužni, podcrtano je podatkom Svjetske zdravstvene organizacije da od posljedica pušenja umre 8 miliona ljudi te 1,2 miliona uslijed sekundarnog izlaganja dimu. Sve ove brojke su nažalost činjenice i mi ih pokušavamo na neki način obrnuti, jer sve ove smrti mogle bi se spriječiti ako bi se prestalo sa pušenjem. Godine 2003. je odobrena i donesena konvencija o kontroli upotrebe duhana koja je ovdje prihvaćena dvije godine kasnije. Ona je obavezujuća za Bosnu i Hercegovinu i fokusira se na smanjenje potražnje za duhanom s jedne strane i ponude s druge.
Zašto je važno ne pušiti? Zato što troškovi pušenja u Bosni i Hercegovini su alarmantni, dosežu oko 900 miliona maraka godišnje, što uključuje troškove zdravstvene zaštite, liječenja, ljudi koji zbog bolesti ne mogu više raditi kao i prije vremene smrti. Kampanje protiv pušenja moraju biti posebno usmjerene na mlade, jer su oni ciljna grupa duhanske industrije, posebno kada je riječ o elektronskim cigaretama koje su također štetne, jer također je podatak Svjetske zdravstvene organizacije više od 35 miliona mladih između 15 i 18 godina su konzumenti ovih novih proizvoda s tendencijom da počnu koristiti konvencionalne duhanske proizvode. Mada Sarajevski kanton nije izrazito poljoprivredno područje, ipak postoje dobri uslovi za pojedine proizvodnje poput stočarstva i ratarstva. No, nažalost, znatan dio poljoprivrednih površina je neobrađen, a uvoz hrane konstantno raste. Zato je kantonalno ministarstvo privrede ponovo aktiviralo program poticaja neobrađenih površina. Prema statističkim podacima, u prošloj godini za uvoz žitarica i mlinskih proizvoda dato je blizu 1 milijarde maraka. Za uvezeno voće, povrće i proizvode od njih dato je skoro 600 miliona, a za prerađevine od mesa više od 1 milijarde. Pamtim neko Titovo doba, čini mi se da nismo uvozili od hrane ništa. Sve smo proizvodili sami. Zašto to ne možemo danas? Nije to filozofija. Jel tako? Sve možemo proizvoditi, malo da se pobrine vlast, da pomogne ljudima, da zasiju, da im otkupi to, da tu istu robu ne uvozi tamo. Ko zna odakle. Uz osigurani 10 miliona podsticaja za primarnu poljoprivrednu proizvodnju za tekuću godinu, kantonalno ministarstvo privrede odlučuje prihvatiti i rečeni prijedlog poljoprivrednika. Nakon 10 godina aktiviran je program za podsticanje obrade zapuštenih poljoprivrednih površina. Cilj je baš tako da se povećaju poljoprivredne površine, da se smanje neobradivo zemljište i da se jednostavno uredi kvalitet zemljišta. Prema javnom pozivu, raspisanom 30. maja za ovu poticajnu mjeru, mogu se prijaviti pravna i fizička lica koja se nalaze u registru poljoprivrednih gazdinstava. To zemljište ne smije biti obrađeno u određenom prethodnom periodu, odnosno nisu smjeli koristiti poticaje u smislu uređenja tog poljoprivredne površine. Ta površina ne smije biti pod određenim nagibom i površina samih tih parcela mora biti od 0,8 do 1,2 hektara. Što bi se reklo, ono dugo je bila, dugo zapuštena, već treba i iskrčiti. Tako je, krčenje, uređenje, niveliranje, humizacija i druge mjere koje se trebaju uraditi. Projekti se dostavljaju, projekti moraju biti urađeni, odnosno ovjereni od Zavoda za agropedologiju. Treba obraditi sve što je za proizvodnju pogodno zemljište. Imamo, hvala Bogu, ima dosta zemlje koja se treba obraditi. Treba uložiti dosta sredstava da se to pokrene, jer svaki početak je težak, treba dosta rada, treba sredstava, a treba to postaći ljudi da radi, zašto ne? Bar svoju zemlju da obradi, ako ništa drugo. Prema stručnoj analizi, poljoprivredno zemljište čini 26,8% površine kantona. Površina nije velika, a kada bi sva bila u funkciji proizvodnje hrane, značajno bi se smanjila njena cijena, a time i dijelom substituirao uvoz, smatraju u Udruženju poljoprivrednika. Fasade na velikom broju zgrada i privatnih kuća u našem gradu su dotrajale. Ovo kvari izgled glavnog grada, ali otežava građanima uštedu toplotne energije. Vlada kantona Sarajevo započela je nekoliko projekata utopljavanja osnovnih i srednjih škola, ali i drugih objekata. Općina Centar također je raspisala dva javna poziva kojima će sufinansirati mjere za poboljšanje energetske efikasnosti na objektima individualnog i kolektivnog stanovanja. Za smanjenje zagađenosti zraka i korištenja energije te ostvarivanja uštede posebno se preporučuje utopljavanje objekata. S obzirom na ovu potrošnju toplotne energije koja je potrebna za zagrijavanje stambenih objekata, ukoliko bi se izvršile te utopljavanje stambenih objekata, također bi doprinijelo i smanjenju zagađenosti zraka kao i većem komforu naših korisnika. Samim tim doprinijelo bi ljepšoj slici, urbanističkoj slici kantona Sarajeva. Općina Centar raspisala je javni poziv i obezbijedila oko 490.000 maraka za utopljavanje individualnih i kolektivnih objekata. Ovo uključuje izolaciju prostora, zamjenu dotrajale stolarije, ugradnju mjernih i regulacionih uređaja te druge mjere u cilju poboljšanja energetske efikasnosti. Problem koji je već izvjesno vrijeme akutan, ja bih rekao, to su fasade
na području opštine Centar. Ono što je moguće uraditi jesu neki kulturno-istorijski spomenici, međutim veliki broj zgrada jesu stari, ali u privatnom su vlasništvu, tako da nemaju taj tretman i ovo je način da se obnove. Aktivan je i projekat poboljšanja energetske efikasnosti javnih objekata u našem kantonu, a između ostalog radit će se utopljavanje nekoliko osnovnih i srednjih škola u gradu. Trenutno nam je u fokusu ovdje bliže našoj zgradi fakultet za filozofski fakultet i treća gimnazija. Naravno, projekti idu i na Iliđu i ostalim mjestima u našem kantonu. Mi imamo plan da uskoro otvorimo svi 17 objekata koje smo obuhvatili ovim novim pozivom i pripremamo tendersku dokumentaciju za sljedeći javni poziv, tako da ukupno ovaj projekat je predvidio oko 40 objekata da budu energetski obrađeni. Izolacije stambenih objekata predstavljaju kapitalne projekte ulaganja u energetsku efikasnost, što bi trebalo donijeti uštede za građane. Džamija Magribija, koja predstavlja unikat arhitekture, a krasi centralni dio općine Centar od 16. vijeka, teško je oštećena tokom protekle agresije na Bosnu i Hercegovinu i opsade Sarajeva. Općina Centar je za obnovu džamije Magribije iz budžeta izdvojila 50.000 maraka, dok je za rekonstrukciju česme pored džamije izdvojeno 46.741 konvertibilna marka. To je rekonstrukcija, evo da kažem, Abdeshanije koja je dugo godina bila tu samo u vidu jednog stuba sa česmom. Onda su se, nije bilo fino obilježeno, vozila parkirala pored i praktično građani i svi ljudi koji su dolazili u džamiju na obavljanje svojih vakat namaza nisu mogli prići toj česmi da uzmu adekvatno abdest. A nogometna reprezentacija naše zemlje nastavila je pripreme u Sarajevu pred predstojeće prijateljske utakmice koje naš tim 3. i 9. juna igra protiv Engleske i Italije. Selektor Sergej Barbare sa svojim saradnicima na raspolaganju ima sve igrače koji će biti u konkurenciji za ove izuzetno važne duele. Ovaj mladi tim polako se uklapa u zamisli koje je pred njih postavio stručni štab i treba vjerovati da će u budućnosti biti sve bolji. Tu je 9 novih igrača, od kojih je čak 7 debitanata. BH tim u Butmiru će odraditi još 2 treninga, a put Engleske planiran je za nedjelju. Meč protiv jedne od najboljih selekcija starog kontinenta, naša reprezentacija igra u Newcastle u ponedjeljak. Susret protiv Italije je 9. juna o 20.45. Gledali ste Dnevnik televizije Sarajevo. Hvala na pažnju.